Ja sam Biljana Radaka. Evo najvažnijih informacija. Od ranog jutra Rusija vrši napade dronovima kamikazama na Kijev, kažu ukrajinske vlasti. Moskva tvrdi da je sprečeno napredovanje ukrajinskih snaga na jugoistoku zemlje. Novi raketni napadi na Kijev neće nas slomiti, poručio Zelenski. Napadi dronovima kamikazama na Kijev. Završena delimična mobilizacija u Moskvi. Čeka se odluka Evropske unije o misiji za obuku 15.000 ukrajinskih vojnika. Rusija menja borbenu taktiku. Rafali iz dronova iranske proizvodnje. Rusija nastavila bombardovanje Kijeva moćnim dronovima, napadi širom Ukrajine. Zaporožje bez struje. Rusija je 236. dan rata ponovo dronovima kamikazama napala Ukrajinu. Iran i dalje tvrdi da ne snabdeva Rusiju svojim dronovima i da su to priče plasirane sa zapada. Bez struje zbog napada ponovo je ostala nuklearna elektrana Zaporožje. Mobilizacija je završena u Moskvi. Od ranog jutra glavni grad Ukrajine Kijev bio je meta ruskih dronova i to u tri talasa. Nešto pre 7 sati ujutru začule su se snažne eksplozije koje su izazvali dronovi kamikaze. Najmenje 4 osobe su nastradale, dok je oko 20 ranjeno, kada je dron pogodio jednu stambenu zgradu u okrugu Ševčenko, koji je također pogođen na sličan način pre 7 dana. Usledila su još 2 talasa napada, jedan oko 9 sati ujutru i 1 sat vremena kasnije, u kojima su oštećeni ili uništeni objekti koji snabdevaju grad električnom energijom. Kijev je i dalje pod vazdušnom uzbunom, a gradonačelnik je pozvao građane da ostanu u skloništima. Celu noć i celo jutro neprijatelji terorišu civile. Dronovi kamikaze i projektili napadaju celu Ukrajinu. U Kijevu je pogođena stambena zgrada. Okupatore čeka pravedna kazna i osuda budućih generacija. Pobedit ćemo. Dronove je pokušala da obori ukrajinska protivvazdušna odbrana, ali i ukrajinski vojnici i policija koji su iz automatskog naoružanja pucali na nisko leteće objekte. Ukrajina kaže da su uništili većinu dronova koji su učestvovali u najnovijem napadu i da je oboreno ili uništeno oko 37 dronova od sinoć. Rusija je prema ukrajinskoj strani lansirala 85 dronova. Tokom protekla 24 časa, oružane snage Ruske federacije nastavile su da izvode udare visokopreciznim oružjem dugog dometa sa mora, kopna i vazduha, a na objekte vojne komande i upravljanja i energetski sistem Ukrajine. Svi ciljevi su pogođeni. Ukrajinska strana tvrdi da su oboreni dronovi iranske proizvodnje Shahed-136, a na ostacima jedne od ruskih bespilotnih letelica bila je ispisana poruka za Belgorod. Ruske vlasti tvrde da je oblast Belgorod u blizini granice sa Ukrajinom izložena ukrajinskim artiljerijskim napadima. Međutim, Iran i dalje tvrdi da nije obezbedio Rusiji dronove za korišćenje u Ukrajini i da su to vesti koje imaju političku pozadinu i kruže zapadom. Ruske snage su osim Kijeva napale energetsku infrastrukturu i u Dnjepropetrovskoj i Sumskoj oblasti, usled čega su na stotine naselja ostale bez struje. Ukrajinska nuklearna elektrana Zaporožje takođe je isključena sa elektrodistribucijane mreže nakon ruskog granatiranja. Za to vreme nastavljene su i borbe na frontu dugom više od 1000 km. Ruska vojska tvrdi da će uskoro pasti Artjomovsk i da se Ukrajinci povlače iz tog grada. Dobijamo podatke da Rusija vrši grupisanje, odnosno pripremu zaliha logistički, mislim na gorivo i municiju, na granici prema Ukrajini i to kažu neki analitičari da su to količine koje nisu zabeležene od početka ovog ratnog sukoba. Sa druge strane, ako imamo u vidu da lica koja su mobilisana u Rusiji ne čujemo da su igde angažovana nakon reakcije predsjednika Rusije, znači oni su na obuci, pripremaju se i zaočekivati je po meni u novembru jednu veliku rusku ofanzivu. Moskovske vlasti su istovremeno objavile da je mobilizacija u glavnom gradu Rusije završena i prikazala video snimke praznih objekata. Posle dužeg vremena dve strane su razmenile zarobljenike, po principu 110 za 110. Ukrajina će dobiti 110 zarobljenih žena, a Rusija mornare i vojnike iz Donjecke i Luganske republike. Dejan Vasiljević, Televizija Pink. Protekla 24 sata rata u Ukrajini obeležili su napadi Rusije dronovima na ukrajinsku teritoriju, i to dronovima iranske proizvodnje.
Jermensko-gruzijski rat na Kavkazu obeležili su izraelski dronovi kamikaze koji su samleli jermensku vojsku, pre svega oklopne jedinice, ali i pešadiju koja se približavala frontu. To je dovelo do jermenskog gubitka većeg dela Nagorno Karabaha, pa je Azerbejdžan vratio suverenitet nad tom spornom teritorijom koji je izgubio u ratu 90-ih. Dve godine posle najnovijih sukoba rusko-ukrajinski rat obeležavaju dronovi kamikaze, ali ne ruski i ne zapadni, nego iranski. Sada sam prvi put u istoriji ukrajinsko-iranskih odnosa pozvao na sankcije protiv Irana. Kao što sam rekao, strpljenje nas izdaje. Dugo smo čekali različite objašnjenja i argumente, ali ne možete sakriti istinu, a danas je potvrđeno da su dronovi pogodili kuće grada Kijeva. Iran je tokom protekle decenije formirao čitavu flotu dronova. Praćenjem trendova u svetu, Teheran je uspeo da napravi i svoje dronove kamikaze koji su uspešno provereni na Arabijskom poluostrvu, gde su izveli nekoliko udara u proteklih par godina po rafinerijama nafte u Saudijskoj Arabiji, Ujedinjenim Arabskim Emiratima, ali i aerodromima. Jemenski Huti su tako dronovima iranske proizvodnje uneli pravu revoluciju u ratovanje, da Saudijcima nije ostalo ništa drugo nego da skupim raketama i dodatnom nabavkom skupih raketa skidaju dronove u letu. Ruski planeri su nedavno potvrdili da su dronovi kamikaze pun pogodak, mnogo jeftiniji u odnosu na frontovsku avijaciju, a efekti mnogo veći nego sa avijacijom. Takođe i stopa gubitaka je veoma mala, zanemarljiva, a cena je prava sitnica u odnosu na troškove leta jednog Suhoja 34. Tako je Rusija pre nešto manje od mesec dana počela da dobija isporuku iz Teherana. Poslušajte što i jak. Imaju oružje, projektile i iranske bespilotne letelice koje koriste protiv Ukrajine. Oni će još terorisati naše gradove i sve Evropljane. Ucenjuju svet, ali nemaju šanse i neće imati šanse jer Ukrajina ide napred. U ratu Ukrajine i prva masovna upotreba dronova kamikaza Shahid 136, koji je dobio ruski naziv Geran 2, bila je napad na Odesu 23. septembra. Iranski dronovi liče na izraelski harop, ali nemaju taj specifični zvuk sa zavijenjem kada se obrušava. Dolaze iznenada na maloj visini, skoro su neprimetni, a savremeni raketni PVO sistemi su nedovoljni zbog niskog leta da ih obore, dok streljačko naoružanje ne daje ozbiljne rezultate. Posle početnog šoka zbog rata u Ukrajini i bezrezervne podrške domaćim vlastima, sve više Evropljana koji gledaju u svoj tanjir i u svoje mesečne račune, pa dižu glas zbog aktuelne krize koja uključuje i značajna poskupljenja. Među Evropljanima su sadašnjim životnim standardom najnezadovoljniji Italijani i Britanci. U Italiji je 82% građana nezadovoljno borbom vlade protiv ekonomske i energetske krize. Polovina njih kaže da ne može da plati račune za struju. U Italiji je 3 miliona porodica ili oko 10 miliona ljudi postalo siromašno. Zbog previsokih cena već 2,6 miliona Italijana se hrani u javnim menzama. Među njima je najviše dece, više od 500.000, zatim starijih lica, njih skoro 300.000, plus više od 80.000 beskućnika i više od 30.000 invalida. Sa druge strane, 300.000 preduzeća je pred zatvaranjem zbog ukupno 300 milijardi evra duga. Nekoliko hiljada građana je izašlo na ulice Pariza u znak protesta zbog poskupljenja. Vođa levičarske partije Nepokorna Francuska, Jean-Luc Mélenchon, pozvao je na generalni štrajk. A poziv na štrajk stigao je i od ovogodišnje dobitnice Nobelove nagrade za književnost Annie Ernaux. Demonstranti su se povremeno sukobljavali sa policijom. Direktor Salinen Austrija AG Peter Untersperger zahteva od Nemačke da zbog rastuće cene gasa otvori gasovod Severni tok 2. Amerikancima sankcije uopšte ne štete, već profitiraju od njih, a Nemačka i Austrija time same sebi pucaju u koleno, objasnio je Untersperger. Prema njegovim rečima, Evropska unija je napravila velike greške i smatra da Ukrajini nikada nije trebalo ponuditi članstvo u NATO-u, ali se sada ne može nazad jer bi Evropa izgubila na ugledu. Untersperger je kazao da se u napred kupljene količine energenata smanjuju i da je kompanija sve više izložena tržišnim cenama koje može samo delimično prebaciti na kupce. On smatra da je politika privrednike ostavila na cedilu.
Godišnja nuklearna vežba NATO-a pod imenom Nepokolebljivo podne, koja ima za cilj da pokaže kako saveznici brane teritorije država članica nuklearnim oružjem, počela je u Belgiji. Učestvuje 60 aviona iz 15 zemalja koji će leteti iznad Belgije i Severnog mora, a radi se o dugo planiranoj vežbi koja se redovno održava svake godine u drugoj državi članici. Uključeni su borbeni avioni 4. i 5. generacije, kao i osmatračke letelice i tankeri, saopštio je NATO. Autobuski saobraćaj ponovo funkcioniše preko Krimskog mosta, koji je do danas bio otvoren samo za automobile. Sada putnici mogu da prelaze Krimski most automobilima, vozovima kao i autobusima, saopštilo je Ministarstvo saobraćaja. Beloruska vojska preuzela je kontrolu nad železničkom infrastrukturom u pograničnim oblastima sa Ukrajinom kako bi sprečila provokacije, saopštilo je Ministarstvo odbrane iz Minska. Beloruske oružane snage nastavljaju da izvode svoje zadatke kako bi ojačale bezbednost u pograničnoj oblasti. Ukrajinska vojno-obaveštajna služba nudi nagradu od 100.000 dolara za hapšenje istaknutog ruskog vojnog blogera Igora Strelkova, koji je nakratko bio ministar odbrane Donjecke Narodne Republike 2014. godine. Zvanični Kijev Strelkova naziva jednim od najistaknutijih ruskih terorista. Hiljade Francuza izašlo je na ulice Pariza u znak protesta zbog naglog skoka cena i zastoja u borbi protiv klimatskih promjena. Građani zahtevaju povećanje plata, dok i levo krilo opozicije vrši pritisak na predsjednika Francuske Emanuela Macrona. Prema procenama organizatora, na protestu je bilo više od 140.000 ljudi. Mi smo narod, mi možemo sve, odjekivalo je ulicama Pariza. Hiljada ljudi u Francuskoj negoduje zbog inflacije, energetske krize i stagnacije plata. Na protestu nije bilo ozbiljnijih sukoba sa žandarmerijom koja je koristila suzavac, a maskirani demonstranti razbili su izlog jedne banke i nekoliko bankomata. Policija je saopštila da se broj učesnika protesta i dalje procenjuje. Imamo nekoliko zahteva. Svojim prisustvom poručujem da moramo da delujemo i da se odupremo eksploataciji. Imamo inflaciju od 6%, ali ako uzmemo u obzir osnovne namirnice, onda je to 10%, što znači da se kupovna moć smanjila za 10%. Radi se o drastičnom smanjenju prihoda. Na to se sve svodi. Naš glavni zahtev je da nas tretiraju kao građane prvog reda. Također borimo se i protiv rekvizicije, jer je to odlika diktatorskih režima, a to ne može biti u Francuskoj. Francuska je demokratija, ali to danas više ne postoji. Danas demonstriramo našu snagu, marširamo za građanska prava, za klimu, za penzionisanje sa 60 godina, za ujedinjenje partnera i političkog sveta, kako bismo pokazali da je drugačiji svet moguć ako smo svi jedinstveni. Na građanske proteste pozvala je i francuska krajnja levica. Lider Nepokorene Francuske Jean-Luc Mélenchon, koga je Emmanuel Macron dva puta pobedio na predsjedničkim izborima, proteste je proglasio izuzetno uspešnim. Građane je pozvao na generalni štrajk. Da, mi to možemo ako hoćemo. Narodni savez može da postane Narodni front i svi to želimo. Protestima se priključila i Annie Ernaux, ovogodišnja dobitnica Nobelove nagrade za književnost. Francuska se suočava i sa ozbiljnom energetskom krizom, zbog čega je Macronova vlada pod velikim pritiskom i u parlamentu. Na trećini pumpi u Francuskoj tokom vikenda bilo je nestašica. Zbog toga posebno negoduju prevoznici, zdravstveni radnici i poljoprivrednici.